Mešovite borilačke veštine ili MMA je modern borilački sport u kojem se koriste tehnike raznih borilačkih veština. Vranjski klub sa dugogodišnjom tradicijom koji je iznedrio brojne, danas uspešne i profesionalne borce Iron MMA Team, nastavlja da stvara i niže uspehe. Na državnom prvenstvu u MMA održanom minulog vikenda u Požarevcu, Vranjanci su učestvovali sa 12 boraca. U jakoj konkurenciji 130 takmičara iz čak 27 klubova, članovi Irona osvojili su 12 medalja. Izašla su 12 borca i osvojili smo 12 medalja i na rang listi smo drugi. Simo Lazar je u pionirskoj toj selekciji. Imali smo kadete, juniore i seniore. Znači sve smo imali komplet u sve kategorije. Radi se na visokom nivou. Recimo u odnosu na pre 14 godine kad sam krenuo u celu tu priču, to je sad nebo i zemlje. Pored državnog prvenstva, na takmičenju su se birali učesnici nastupajućeg evropskog šampionata koji će se održati od 29. marta do 8. aprila u Beogradu. Klub iz Vranja u kategoriji pionira predstavljaće Lazar Pavlović koji ima 12 godina. Pa odlično se osjećam što sam pobedio, drago mi je. Bio sam bolji od protivnika. Pa bio je dobar. Ali ja sam bio bolji. Pa odlično za mene. Prvi put sam bio i odlično i želeo bih još da idem još više takmičenja da idem. Prema rečima trenera Stanojkovića, Lazar trenira svega 7 meseci, ali se od samog početka kod njega prepoznao talenat prema ovom sportu, disciplina kada su treninzi u pitanju i odgovornost, što karakteriše i svakog borca. Inače, iako je MMA među nepoznavocima ovog sporta, okarakterisan kao gruba među ljubiteljima i gledaocima profesionalnih borbi, prejak za decu, sva takmičenja se rade po modifikovanim pravilima za njihov uzrasni period.